Zakonom o saobraćaju definisana je obavezna upotreba zimske autoopreme od 1. novembra ove do 1. aprila naredne godine. Pravilnik o tehničkim uslovima za vozila u saobraćaju podrazumeva da moraju imati zimske pneumatike na sva četiri točka, ukoliko se na kolovozu nalaze sneg, led ili poledica, kaže u telefonskom razgovoru za radio televiziju Brus direktor Automoto Zaveza Kruševac Velibor Jovanović. Odlukom Vlade Republike Srbije i Agencije za bezbednost saobraćaja od 4. maja 2012. godine stupila na snagu zakonska uredba koja propisuje upotrebu zimskih pneumatika u periodu od 1. novembra do 1. aprila. To znači da na našim četvorotočkašima i svim vozilima koje učestvuju u saobraćaju izuzev mopeda moramo imati zimske pneumatike na sva četiri točka, bez obzira da li su sva četiri pogonska ili ne. Isto tako, debljina šare tih pneumatika ne sme biti manja od 4 mm. Tako da naši vozači treba obratiti pažnju i na debljinu šare i na to da li su svi pneumatici zimski i isto tako po osovini moraju biti isti proizvođači, odnosno iste vrste guma. Jovanovića smo pitali kolike su kazne propisane za nepoštovanje pomenutih pravila. Propisane novčane kazne za učesnike u saobraćaju kad su u pitanju fizička lica od 6 do 20.000 dinara, dok je za pravna lica te kazne već idu dosta više i kreću se od 100.000 do 800.000 dinara po pravnom licu. Trebamo voditi računa da je trak kočenja, recimo pri brzini od 50 km na sat, ako je snežna podloga na putu, sa letnjim gumama taj trak kočenja je 63 metara, a sa zimskim gumama čak 32 metara, što znači da 31 metar manje nam treba da se zaustavimo pri brzini od 50 km na sat, koja je propisana u gradskim uslovima. Taj trak kočenja raste pri većim brzinama, tako da trebamo imati to u vidu, za 32 metara, 31 metar razlike, možemo spasiti nečiji život. Direktor Automoto Saveza Kruševac uputio je apel svim vozačima da poštuju zakonom propisana pravila o bezbednosti kako bi sačuvali svoje i živote drugih učesnika u saobraćaju.